U Bosni i Hercegovini nema dovoljno podataka o kršenju prava u privrednom sektoru. Baš zbog toga mnogi građani nemaju uvida kako da se zaštite. Institut za razvoj mladih KULT pokrenuo je konsultacije sa predstavnicima vlasti, ovog puta u Brčkom, kako bi se napravio okvir za buduću povelju o ljudskim pravima koju trebaju privrednici da uvrste u svoje interne pravilnike. Prvi je dužnost države da zaštiti ljudska prava i ona to radi kroz kreiranje zakona koji garantuju zaštitu ljudskih prava. Drugi stup je obaveza privrednika da poštuju te zakone i svakako da i sami osmisle određene mehanizme koje im pomažu da što bolje štite ljudska prava. I treći stup svakako jeste pravo na nadoknadu štete, u čemu učestvuju i države i privrednici. Vlada Brčkog distrikta podržava ovakve mjere. Cilj je jaka privreda, ali ne na štetu građana i životne sredine. Ako određeni privredni subjekti zagađuju okolinu, puštaju otpadne materije u vodu, da se jača svijest i pojedinaca da prijavljuju to i da znamo koji su to privredni subjekti, da svi radimo u korist pojedinca i samim tim u korist privrede. Povelja o poštivanju ljudskih prava u privredi biće usklađena sa vodećim načelima Ujedinjenih nacija, ukazuju učesnici ovog projekta.